Odluka o raspodjeli utvrđenog budžetskog suficita grada Prijedora za 2013. godinu od nešto više od 577.000 maraka usvojena je jednoglasno, što nije bio slučaj sa usvajanjem nacrta odluke o rebalansu budžeta za 2014. godinu, koji je veći za 5.028.000 maraka. U odnosu na usvojene od 31.290.233 na 36.318.791 marku. Budžet jeste uvećan, ali samo na nekoliko stavki koje se odnose na prihode od poreza, dok najveći dio ovog povećanja predstavljaju kreditna sredstva koja su iskorišćena za izgradnju puteva u ovoj godini. Suštinski nema povećanja budžeta, ali je najvrijednije da nismo došli u situaciju da budžet moramo smanjivati, a još važnije da nismo došli u situaciju da ne možemo izvršavati svoje obaveze. Opozicija protiv smatraju da do uvećanja budžeta uopšte nije došlo. Mislim da se radi o grešci i moje najdobronamjernije namjera, odnosno bila je takva da jednostavno se ukaže na taj propust. Danas je usvojena izmjena i dopuna odluke o davanju garancije toplani za dugoročno kreditno zaduženje na 7 miliona evra. Sredstva će biti iskorišćena za prelazak toplane na biomasu. Naš budžet grada svake godine izdvoji do 1.000.000 maraka pomoći toplani. Otprilike taman toliki iznos koliko je otplata kredita ako se napravi toplana na biomasu, a obzirom da je biomasa skoro duplo jeftinija od mazuta, smatramo da ćemo na ovaj način toplanu osposobiti da bude samoodrživa, a u nekom budućem vremenu moguće je čak razgovarati i o smanjenju cijene grijanja. Prijedorska toplana na godišnjem nivou potroši 5,5 miliona maraka za nabavku mazuta, dok bi za nabavku biomase bilo utrošeno nešto više od 2 miliona maraka.